Daj nam i dva čaja. Mirza, smijem ja tebe malo reklamirati? Evo, znači, nalazimo se kod gospodina Brajlovića. Samo jel se zove Brajlović, odnosno preziva Brajlović, tu nema šta da se priča. Evo vidite ovo jednu, ovo je gurmanska, jel tako? Što ja jedem? To je gurmanska. Gurmanska, e. Ovo je gurmanska, ovo je slukerka. Najbolji roštilj kod Brajlovića, ali ovoga puta u Tuzli. U našoj Tuzli momci jedu burgere. Dobro večer. Ma, burgere. Burgere, gledaj, burgere. Dobro, svina. Pogledaj me, svina. Gledaj. Kako su? Evo ga, kod Mirze, znači, takmičenje, challenge. Pojedi pljeskavicu od 2 kile, osvoji nagradu od 500 maraka. Challenge. Evo ga. Znači, 7. januara je final. I kaže, čovjek je jučer pojao. Mirza, daj nam samo pojasni sekundu jednu, vezano za challenge ovaj. Šta je u pitanju? Ovo je, znači, izazov za ove što misle da mogu da pojeti. Ali čekaj, sad si mi rekao da postoji čovjek koji je pojao pljeskavicu. Još 2 kila čovjek pojao i to usla. Bože, jel bar debel? A tu, za 29 minuta. 29 minuta, hvala da. Ima bori pol sata, ako ne pojede u pol sata. Mora da plati. Normalno. Ta pljeskavica košta koliko je? 20 maraka. A ako pojede ne plati, ima pravo da učestvuje u finalu. I glavna nagrada 500 oja. Svaka čast. Eto, to vam je Brajlović. Dođite da probate ove specialitete. Gledaj ovo. Znači, pljeskavica je ko satelitska antena. Jes, jes. Ko felga od fiće. Ko felga od fiće.